بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله جل وعلا دوزول nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govorimo o njegovih drugova ashaba koje je Imam Buhari rahimahullahu ta'ala uvrstio u svome sahihu u 96. knjizi po imenu Knjiga o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Eli ihtisamu bil kitab i sunnet. I mi smo Allahom dželle ve dozvolom došli do poglavlja kojeg je Imam Buhari naslovio Babu ismi men ava muhdisen. Babu ismi men ava muhdisen. Poglavlje o grijehu onoga koji zaštiti, podrži, pomogne, pruži utočište griješniku, zulumčaru, novotaru. Poglavlje o grijehu onoga koji podrži, zaštiti, pomogne, pruži utočište grešniku, zulumčaru ili novotaru. Nakon što je naslovio ovo poglavlje, rekao je ove riječi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenosi Alija radijallahu ta'ala. Koje riječi, dakle, ove riječi koje govore o grijehu onoga koji pomogne novotar, podrži, zaštiti i pruži utočište novotar ili zulumčar. I također, takve riječi će se spomenuti sada u ovom hadisu, u ovom poglavlju. Imam Buhari je spomenuo samo jedan hadis. U ovom poglavlju Imam Buhari je samo spomenuo jedan hadis, ali i presan. Pa iste ove riječi koje će spomenuti od drugog ashaba u ovom hadisu, takve riječi prenosi i Alija radijallahu talan, koji je bio prisutan na zadnjem predavanju, bio je spomen tog hadisa. Bio je spomen dijela tog hadisa koji se podudara sa ovim večerašnjim hadisom. Dakle, u ovom poglavlju Imam Buhari rahimehullahu ta'ala želi da ukaže na opasnost uvođenja novina u vjeri. Jeste, dakle, pod muhdesom se misli i na zulum, nasilje. Misli se općenito i na grijehe, ali se najčešće misli na novotariju. Kada se kaže muhdes, misli se na najčešće na novotariju, jer je novotarija najopasnija od svih grijeha. Jer je novotarija najopasnija od svih grijeha, svakako mimo širka. Zašto Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovo poglavlje? Poglavlje o grijehu onoga koji potpomogne, podrži, pruži utočište, zaštiti novotara. Zašto je spomenuo u svojoj knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet? Zašto? Zato što je cilj ove njegove 96. knjige unutar Sahiha, knjige o čvrstom pridržavanju Kitab i Sunnet, cilj knjige, šta Imam Buhari namjeravao skupljajući hadise u tu knjigu. Namjeravao je da skupi hadise koji nas podstiču da se čvrsto držimo Kitaba i Sunneta. Pa je dakle u toj svojoj knjizi Eli ihtisamu bil kitabi wa sunnet, čvrsto pridržavanje za kitab i sunnet, spomenuo hadise koji nas postiču za držanje kitaba i sunneta i isto tako spomenuo je hadise kojima nas upozorava na određene radnje koje kod čovjeka slabe pridržavanje za kitab i sunnet. Odnosno radnje koje čovjeka udaljavaju od pridržavanja za kitab i sunnet, a nema sumnje. Nemamo baš nimalo sumnje da novotarije su jedne od tih postupaka, tih radnji, koje kod čovjeka slabe pridržavanje za kitab i sunnet. Jer nikada neće čovjek učiniti neku novotariju u vjeri. Novotariju koja nema osnovi u kitabu, sunnetu ili iđmau islamskih učenjaka, a da neće zapostaviti dio vjeri.
Jer čovjek ne može istovremeno da radi dva djela. Čovjek ne može istovremeno da radi dva djela. Pa ukoliko praktikuje novotariju, tada u to vrijeme zapostavlja postupanje po istini, zapostavlja činjenje djela s kojim je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa dakle, to je veza poglavlja, ovog poglavlja sa knjigom o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Zašto ga imam Buhari spomenuo? Pa je rekao, dakle, hadis kojeg je spomenuo imam Buhari, kaže, prenosi se od Asima. Prenosi se od Asima da je rekao, pitao sam Enesa. Asim je Ibn Sulejman, poznati kao El Ahval. Bio je pouzdan u hadisu i kod pojedinih učenjaka je i hafiz hadisa. Smatraju ga hafizom hadisa. Umro je 42. godine po hidžri ili 43. godine po hidžri i najviše je slušao hadisa od Enesa ibn Malika. Pa ovdje kaže, upitao sam Enesa. Ko je Enes? Enes ibn Malik. Kaže Asim, prenosi se od Asima da je rekao, upitao sam Enesa. Pitao sam Enesa ibn Malika. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala poznati ashab Allahovog poslanika alihi sallam Medinjan ili tako 10 godina je služio Allahovog poslanika alihi sallam i njegova je biografija prethodila do sad. Šta je upitao Enesa? Dakle, ovaj hadis je vrlo bitan i molio bi vas da, možda kada bismo se zadržali samo na njemu večeras, bilo bi dovoljno. Da pazite, molio bih vas. Pa kaže, upitao sam Enesa. E harrame Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam el Medine? Je li Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam učinio Medinu svetom? Odnosno, je li zacrtao u Medini prostor koji je svet? Kao što je poznato, ha? U Mekki ima, dakle, kad se kaže mekanski harem, ne misli se, dakle, na harem oko Kabe. Ne misli se na mesdžid, nego se misli na harem u Mekki. Dakle, određeni prostor Mekke koji je zabilježen. Unutar njega prostor je svet. Ne smije se sjeći stablo, ne smije se lišće čupati, osim dakle jednog dozvoljenog lišća koje je Abbas radijallahu ta'ala tražio od poslanika alejhi sallam da ga izdvoji, kako stoji u vjerodostojnim hadisima kod Buhari i kod Muslima. Ne smije se činiti nikakav grijeh i ostalo. Ulema se razilazi šta ako se počini grijeh, šta ako se bespotrebno uništi stablo, lišće i ostalo. Govori o tome. Pa kaže isto tako, je li poslanik alejhi sallam u Medini učinio prostor svetim, je li zacrtao? E harrame Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem el Medine. Pa kaže, naam, da. Zacrtao je, učinio je. Kaže, ma bejne keda ila keda, između tog i tog mjesta. Ovdje je tako rečeno. U hadisu kod Alije radijallahu ta'ala i na drugim mjestima, na par mjesta, imam Buhari ovaj hadis bilježi u svome sahihu. Spominje se između kojeg i kojeg mjesta, odnosno između kojeg i kojeg brda. Između brda Air ili Air, južno od Medine, i između brda Seur koje je iza brda Uhud. Koje je iza brda Uhud. Kada kaže ovdje Enes jeste, učinio je svetim između tog i tog mjesta. U drugim hadisima se spominje između kojeg? Između brda Air i Thawr. Nakon toga kaže Enes, la yuqta'u šeđaruha. Na tom prostoru, u tom ograničenom prostoru, ne smiju se sjeći stabla. Ne smiju se sjeći stabla. Kako rekao, islamski učenjaci razilaze kod Medine i kod Mekke, je li dozvoljeno u tom svetom prostoru ono što je zabranjeno, smije li se činiti ikako i pod bilo kakvim izgovorom, opravdanim izgovorom. Dakle, ima ulema koja kaže, ako je stvarno postoji opravdana potreba da se posjeće stablo, onda je to dozvoljno, razilaze se. Da li se treba čovjek iskupiti za to ili ne? Allah najbolje zna, ispravnije mišljenje da se čovjek ne smije iskupiti, ne treba se iskupiti, ali ako učini nešto od toga bespotrebno, onda je griješan. Dalje stoji u hadisu ono zbog čega imam Buhari spomenuo ovaj hadis u ovom poglavlju. Nakon što je rekao Enes radijallahu ta'ala u njoj, dakle u tom prostoru, svetom prostoru, ne smije se sjeći stabla. Nakon toga je rekao, men ahdese fiha hadesen.
Men ahdese fiha hadesen, ko u tom prostoru, odnosno u tom medinskom svetom prostoru, ko u Medini, učini hades, a čuo si, pod hadesom se misli na grijeh, ili na zulum nasilje, ili najčešće na notariju. Fa'alihi la'natullahi wal melaiketi wal nasi ajma'in. Neka je na njega Allahovo proklestvo, proklestvo meleka i svih ljudi. Ovo su riječi Enesa, ali čuo si, Imam Buhari kaže ove riječi prenosi Alija od Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, ovo su riječi poslanika alejhi selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je proklet od Allaha, od meleka i svih ljudi onaj koji u Medini učini grijeh ili nasilje, a naročito čini notariju. Uvodi novu stvar u vjeri koja nema osnove u kitabu, sunnetu ili konsenzusu islamskih učenjaka. U drugom citatu, kako je spomenuo Imam Buhari poslije, ima dodatak el ava muhdithen, ili potpomogne novotara. Dakle, onaj koji u njoj, Medini, učini novotariju. Ili, u drugom citatu stoji još dodatak, potpomogne novotara, na osnovu tog citata Imam Buhari je naslovio poglavlje. Ili potpomogne, zaštiti, pruži utočište, podrži novotara, neka je na njega Allahovo proklestvo, proklestvo svih meleka i svih ljudi. Pa vidimo iz ovoga hadisa da je uvoditi novotarije u vjeru strogo zabranjeno i pogubno do kraja. Posljedice su pogubne. Prije svega, uvoditi novotarije. Pogledajte kako Imam Buhari. Imam Buhari je naslovio poglavlje Babu ismi men ava muhtisen. Poglavlje o grijehu onoga koji potpomogne novotara. Dakle, ako je griješan onaj koji pruži utočište, potpomogne, podrži novotara, onda koliko je tek griješan onaj koji čini novotariju? Ako je griješan samo onaj koji ga podrži, pruži mu utočište kod sebe, u svoju kuću, a on ne čini ništa od tih novotarija. Ako je on griješan, koliko je griješan onda novotar? Zatim pogledaj kako Imam Buhari. Imam Buhari nije rekao men ava muhdisen fil medine. Ko potpomogne novotara u Medini? Nije rekao. Već je samo naslovio ko potpomogne novotara. Grijeh onoga koji potpomogne novotara. Iz čega se zaključuje da bilo gdje, na bilo kojem mjestu, u bilo kojem vremenu podržati, potpomoći, zaštititi, pružiti utočište novotaru je grijeh. Odnosno, u bilo kojem vremenu, na bilo kojem mjestu činiti novotarije, uvoditi i praktikovati novotarije je grijeh. Ali u Medini posebno. Ali u Medini posebno i analogno tome u Mekki još više. Dakle, u bilo kojem vremenu i na bilo kojem mjestu strogo je zabranjeno uvoditi novotarije. Jer čovjek, osoba, i ovome treba razmišljati stalno. I zbog ovog i sličnih hadisa stalno vjernik i vjernica trebaju preispitivati svoja djela. Ono što radi, ono što govori, ono što vjeruje, kako ubjeđenje ima, stalno treba kroz kitab i sunnet posmatrati. Onaj koji uvodi novotarije u vjeru, zna da za to nema dokaza u kitabu, sunnetu ili konsenzusu islamskih učenjaka. A naročito ako nema u kitabu i sunnetu, taj direktno i jasno htio priznati jezikom ili ne, ali njegova djela ukazuju na to, taj direktno i jasno optužuje Allaha da nije upotpunio vjeru. Allah je rekao, el jeume kmeltu lekum dinekum. Danas sam vašu vjeru upotpunio. Pa onaj koji dolazi sa ibadetom, kojeg nije praktikovao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niti ashabi, pogotovo učesnici Bedra, niti tabiini, niti tabi tabiini, zlatne generacije, on dolazi sa ibadetom kojeg nisu oni praktikovali, niti znali za njega, taj optužuje ili Allaha da nije upotpunio vjeru, ili poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da nije dostavio vjeru. Kaže, jest, Allah je upotpunio. Dobro, otkud onda?
onda to znači da poslanik nije dostavio, da je nešto prešutio. Da je nešto prešutio. A jasni su dokazi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve dostavio, kao što postoje jasni dokazi, čitamo ih svakodnevno, da je Allah upotpunio vjeru. Pa onaj koji dolazi sa novom stvari i kaže ovako treba činiti, ovaj ibadet, ovo treba praktikovati u vjeri, a zato nema dokaza niti u kitabu, niti u sunnetu, taj optužuje ili Allaha ili Allahovog poslanika alejhi selam, neka se dogovori sa sobom. A jedno i drugo je pogubno. Zato je rečeno da je novotarija nakon širka najopasniji grih. Zatim takva osoba ulazi u značenje riječi Allaha dželle veala u suri Al-Kahf. Kul hel nunebbiukum bil ahsarina a'mala. Reci, hoćete li da vas obavijestimo o onima čija će djela najviše stradati, kad gdje? Na drugome svijetu. Dalje, u 84. majetu kaže dželle veala: "Ellezine dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." To su oni koji su proveli svoj život na dunjaluku u zabludi, na zabludi, a smatrali su da čine dobra djela. Većina tih ljudi koji čine novotarije povode se za drugima. Oni koji izmišljaju novotarije znaju da su ih izmislili. I postoje mnoga svjedočenja takvih kada se vrate na ehli sunnet da kažu, sjedili bismo na našim skupovima, kad god bi nam se neka stvar učinila lijepom, izmislili bismo hadis za nju. Da proširimo to djelo među ljudima, taj postupak. Ali većina drugih ljudi povodi se za njima, neukih praktikuje i smatra da čini dobro. Ali Allah ne prima osim ono što je iskreno radi njega i onako kako je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa dakle, oni ulaze u značenje ovih riječi. I onaj koji čini novotariju, on čini grijeh i u vjeri i čini grijeh prema sebi. Zakida vjeru, ukazuje da je vjera manjkava. Ako to ne priznaje svojim jezikom, svojim djelima priznaje. Kada ga upitaš, dobro, je li to od vjere, kako to poslanik alejhi selam nije radio, ako je Allah upotpunio, onda je moralo da bude za vrijeme poslanika alejhi selam, zašto tako isto nije došlo do nas, zar nije Imam Malik rekao, ono što je bila vjera tada, bit će uvijek vjera, ono što nije bila vjera tada, nikada neće biti vjera. Optužuješ ili Allaha ili Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, pripisuješ manjkavost vjeri Allahu ili njegovom poslaniku alihi salocam, i također takva osoba zakida sebe. Zašto? Ono što sam rekao na početku, ko čini novotariju, zapostavlja istinu. Zabranjuje svojoj duši istinu s kojom je došao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa svaki novotar, kad god čini novotariju, čini dvije greške. Grešku prema vjeri, grijeh prema vjeri, prema Allahu, njegovom poslaniku, alejhi selam, i također grijeh prema sebi, prema svojoj duši. Dakle, to je općenito. A pogotovo u Medini i Mekki. Zašto? Zašto je došlo? I kažu islamski učenjaci, la'netullah, Allahovo proklestvo, proklestvo meleka i ljudi, je azab mutahakikan, dakle sigurno će se spustiti ova kazna na onoga koji čini novotarije u Medini i Mekki, u ovom svetom mjestu, ukoliko se ne pokaje prije smrti. Na njega će se spustiti sigurno Allahov proklestvo. Zašto u Medini i Mekki? Mekki i Medini. Zato što je to mjesto objave. Na ta mjesta se spuštao Džibril. Na ta mjesta se spuštala Allahova riječ, Allahov govor. Na tim mjestima je boravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na tim mjestima je upotpunjena vjera. Iz tih mjesta širio se islam dalje, diljem svijeta. I dođe čovjek i u Mekki, u Medini čini novotarije, prkosi Allahu i njegovom poslaniku. Zato je fe'alejhi lanetullah wal melaike wal nas ajmain. Neka je na njega Allahov proklestvo, proklestvo svih meleka i svih ljudi.
Pa je opasno činiti novotariju općenito, u bilo kojem vremenu i bilo kojem mjestu. Ali pogotovo je opasno, daleko pogubnije posljedice, Allahovo prokletstvo, zadobiva onaj koji čini novotarije u Mekki i Medini. Kao što onaj koji čini dobro u Mekki i Medini čini dobra djela, vrednuju se daleko više nego na drugim mjestima. Isto tako onaj koji čini grijeh, koji čini nasilje, a naročito novotariju u ovim svetim mjestima i kažu isto tako islamski učenjaci u svetim vremenima, svetim mjesecima, dakle, posljedice su pogubnije. Pa onaj koji ide na hadž, koji ide na umru, treba dobro da obrati pažnju. Studenti koji žive tamo, inšallah, htjela da ne čine jeli, grijehe, ne čine zulum, ne čine novotarije, otišli su da uče vjeru, očekivati je da ne rade jeli, novotarije, ali dakle, ko se nađe na tim prostorima, dobro treba se čuvati. Možemo vidjeti ljude, jel tako, dakle, ova brda su podaleka. Ovaj ogroman prostor, tačno ne znam kolika je površina, ali imamo ljude koji samo što izađu iz harema, na primjer u Medini, i izađu izvan granica džamija i okolo, zidovi, samo što izađe, odmah zapala. Mi obavljali umru, kaže, ne može nikako, rekao, ne može nikako. Može li zapaliti dok je ovih ramba? I čim skine, odmah. I smiješno i žalosno. Grije, zulum ili novotariju. Da čovjek čini pored Kabe. Da čovjek čini pored mesdžida poslanika alejhiselam gdje je boravio vjerovjesnik alejhiselam i njegovi ashabi. Odakle su se slale izvidnice, slale vojske, slale daje misionari da šire Allahovu vjeru. I mi dođemo i prkosimo Allahu, dakle bez ikakvog straha imalo i činimo grijehe na tom mjestu, činimo novotarije. Poznato je, dakle, kad se ide na hadž, kad idu ljudi tamo na hadž, svašta radi. Svašta radi. Da Allah bude na pomoći. Dakle, iz ovog hadisa vidimo posebnu vrijednost Medine. A kako kažem, komentatori analogno ovome kažu da je i za Mekku takav slučaj. Dakle, hadis ukazuje na posebnu vrijednost Medine jer se Allahovo prokletstvo u Medini i Mekki spušta na onoga koji čini novotarije u vjeri. Iz ovog hadisa se zaključuje da je činjenje grijeha u Medini, grijeh koji se učini u Medini, veliki grijeh. Grijeh koji se učini u Medini i Mekki je veliki grijeh. Dakle, bilo koji grijeh. Da učiniš u Mekki i Medini je veliki grijeh. Jer se spušta prokletstvo. A za veliki grijeh se kaže da je to svaki grijeh za koji se obećava ili Allahovo prokletstvo, ili kazna na dunjalku, ili kazna na ahiretu, ili ga se odriče Allah, ili ga se odriče poslanik. Sallallahu alaihi wasallam. Ovdje se kaže muhdeth po jednom dijelu komentatora koji prevode muhdeth kao grijeh, drugi zulum, treći novotarija. Uglavnom sve, dakle, ovo je veliki grijeh. Bilo koji grijeh da učiniš ili nasilje da činiš nekome ili da uvodiš novotariju, to je, dakle, veliki grijeh. Kako rekoh, kažu islamski učenjaci da će se kazna spustiti na dotičnu osobu ako se ne pokaje prije smrti za taj grijeh koji je činio. Iz ovog hadisa se zaključuje da onaj koji štiti i pomaže griješnika, da i on ima isti taj grijeh. Da onaj koji štiti i pomaže griješnika, pomaže novotara, da ima isti grijeh, snosi isti grijeh. Jer ko je zadovoljan djelom neke osobe ili nekog naroda, kao da je, dakle, i on učinio to djelo. Kada su došli i sa slašću govorili o ubistvu Osmana radijallahu ta'ala pojedinim ashabima, ashabi su rekli i vi ste učestvovali u njegovom ubistvu. Kada su pojedinci došli i govorili razdragano o ubistvu Osmana radijallahu ta'ala, pripovijedali, a nisu svojim rukama učestvovali u njegovom ubistvu, rekli su im drugi, nakon što su ih ušutkali, rekli i vi ste učestvovali onda u njegovom ubistvu. Onaj koji je zadovoljan isti je kao, dakle, i onaj koji čini. Kažu
kako kaže Abdulaziz Rađihi u svome komentaru na Buharin Sahih, u ovo značenje ulazi i onaj koji izda smještaj hotel novotar u Medini Mekke, rafidijama, šijama, koji unutar Medine Mekke svetog prostora izda im smještaj. Omogući im da dođu na sveto mjesto. A takvih je mnogo. Počinjenjem novotarije u Medini Mekki misli se općenito, bilo to novotarija u riječima, djelima ili dakle objeđenju. Kako rekao, hadis je upozorenje na činjenje bilo kakvog lošeg djela u Medini, zbog čega? Zbog toga što se tu spuštala objava, što je boravio poslanik alejhi salatu vesselam, njegovi ashabi, halife, zbog toga je dakle posebno opasno činiti loša djela i novotarije na tom mjestu. I iz hadisa se zaključuje, braćo, da sveta mjesta, hadis jeste govori o Medini, kako kažu učenjaci, misli se i na Meku. A zatim pojedini, šehu Zemin rahimahullahu ta'ala, kaže ovakav slučaj, ne dakle Allahov proklestvo, ali dakle ima strožiji propis da se čini grijeh u svetim mjesecima i na drugim mjestima koji imaju svoju svetost. Dakle, u bilo kojoj džamiji nije isto da se ponašaš u džamiji kao na nekom drugom mjestu. Jer džamija ima svoju svetost. Pa dakle, ta sveta mjesta, sveta vremena imaju određena prava kod nas na osnovu kojih se ophodimo, ponašamo prema njima ili u njima. Ima ih mnogi koji dođu, kada ih vidiš, ispružili se u mešćidu. Ko u kakvom hotelu? Kad mu kažeš, ustani, kaže, daj dokaz iz kitaba i sunneta. Daj dokaz iz kitaba i sunneta. Veli, može se spavati, može se leći, okrenuti se, razbaškariti se, ko u hotelu. Dakle, mešćid ima svoju svetost, ima svoja prava kod nas. I na osnovu njih, dakle, trebamo se obhoditi prema mešćidu i prema drugim svetim mjestima. Nakon toga Imam Buhari rahimehullahu ta'ala kaže babu ma yuzkaru min zemmi ra'yi wa takallu fil qiyas. Poglavlje o onome što se navodi o pokuđenosti mišljenja i pretjerane analogije. Poglavlje o onome što se navodi o pokuđenosti mišljenja i, što bismo rekli, nazuhor analogije. Šta želi Imam Buhari sa ovim poglavljem? Ovim poglavljem želi da ukaže na pokuđenost postojanja mišljenja u vjeri. Mišljenja za koje nema dokaza u Kur'anu, sunnetu ili iđmau. Konsenzus islamskih učenjaka. Ne misli se ovdje da ne smiješ imati svoje vlastito mišljenje po pitanju neke dunjaličke stvari. Smiješ. Ovdje se želi u ovom poglavlju, a u njemu Imam Buhari spomenuo dva hadisa, želi kroz ta dva hadisa ukazati da vjernik i vjernica ne mogu govoriti niti raditi u vjeri po svome mišljenju, po svome nahođenju, već zato moraju imati dokaz iz kitaba i sunneta ili iđmaa islamskih učenjaka. Pa kaže poglavlje o onome što se navodi o pokuđenosti mišljenja i tekellufi l-qiyas, dakle pretjerivanja u analogiji, dakle nema nikakve mogućnosti da ti kažeš analogno tome, propis je takav. Pokušava, dakle, nazovor. Poznato je, dakle, analogija biva četvrti izvor islama, kada? Kada postoji dokaz za nešto slično u Kur'anu, sunnetu i iđmalu. Pa analogno tome za što postoji dokaz, donosi se propis za neku novu nastalu situaciju. A ne možeš ti, nešto se desilo i ti analogno nečemu tamo drugom za što ne postoji dokaz u Kur'anu i sunnetu, pokušavaš nekako nazohor da dokažeš da ima osnove. Ne. Dakle, kijas, analogija, lahko se dakle izvlači iz prijašnjih situacija koje se desile, za koje postoji kitabson. Primjer, najlakši na primjeru, dolazi žena poslaniku alihi salocam i pita, kaže, Allahov poslaniče, moja majka se zavjetovala da će obaviti hađ, ali ju je smrt pretekla. Pa hoću li obaviti hađ za nju?
Šta je pita poslanik alejhi selam, šta misliš da je tvoja majka ostala nekome nešto dužna? Da li bi ti vratila njen dug? Kaže da. Onda kaže najpreče je vratiti Allahu dug. Ha? Obavi hadž za nju. Jasno, jednostavno. Šta misliš da je ostala nekom stvorenju dužna? Da li bi vratila bi? Ja, ostala je dužna jer se zavjetovala. Ostala je dužna stvoritelju. Onda vrati. To je dakle analogija. Analogno tome propis je ovakav. A ne, dakle, nema nikakvog dokaza za neku situaciju koja se ranije desila u Kur'anu, sunnetu ili džmao, pa ti kažeš analogno tome, treba ovako postupiti u ovoj situaciji. Ne. Dakle, Imam Buhari želi ukazati na to. Prije nego li je spomenuo ova dva hadisa, spomenuo je riječi Allaha dželle vala iz sure Al-Isra, 36. ajet u kojem Allah dželle vala kaže وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ Ovaj ajet je kod nas preveden kako? I ne povodi se za onim zašto, o čemu nemaš znanja. I ne povodi se za onim o čemu nemaš znanja. Imam Buhari nakon što je spomenuo وَلَا تَقْفُ ubacio je svoje riječi وَلَا تَقُلْ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ kao da je on htio da kaže značenje ovog ajeta je i ne govori o onome o čemu nemaš znanja. Allah kaže وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ Pa je Imam Buhari te riječi smatrao da znače i ne govori o onome o čemu nemaš znanja. Taj tefsir, to tumačenje preuzeo od Ibn Abbas. Ibn Abbas radijallahu anhuma kao najbolji komentator Allahove knjige nakon Allahovog poslanika alejhi selam kaže da one ovako i znače. وَلَا تَقُلْ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمٌ I nemoj da govoriš o onome o čemu nemaš znanja. I njegov učenik Mudžahid također. Qatade rahimehullahu ta'ala kaže da ove riječi znače ne govori vidio sam a nisi vidio. Ne govori čuo sam a nisam čuo. Ne govori znao sam a nisam znao. Od Ebu Ubejde rahimehullahu ta'ala se prenosi da je rekao ono kako je kod nas prevedeno. Ne slijedi ono o čemu nemaš znanja. Ne povodi se za onim o čemu nemaš znanja. I ovaj glagol takfu dolazi od riječi el kafa. A el kafa u arapskom jeziku ima značenje čega? Potitka. Ha? A to ukazuje na slijedjenje. Ha? Gledaš čovjekov potiljak, ide za njim. I to se spominje na kojoj 15. stranici jeli, Kur'ana Kerima, kada se dole govori prije ajeta o sihru. Ha? El kafa spominje se, dakle ima značenje potiljka. I zbog toga ima značenje slijedjenja. Pa dakle, kada uzmemo sve ove komentare i značenja, onda riječi Allaha subhanahu wa ta'ala وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ إِلْمُ imaju značenje i ne govori i ne radi. Osim po onome o čemu imaš znanje. Pa dakle, nije samo zabranjeno nam da govorimo ono o čemu nemamo znanja, a možemo raditi ne. Već dakle, ne možeš imati svoje mišljenje, da govoriš po njemu, ako ne imaš dokaz iz kitaba sunneta ili džmaa. Niti da radiš nešto u vjeri, po svom vlastitom mišljenju, osim dakle ako to mišljenje nije zasnovano na kitabu, sunnetu ili džmaa. Ko može da ima mišljenje, vlastito mišljenje, da njemu postupa i da po njemu govori, a to mišljenje nema dokaza u kitabu sunnetu ili džmaa? Ko? Učenjak. Kada se desi situacija, pa za nju nema odgovora u kitabu, a on zna kitab. Nema odgovora u sunnetu, a on zna sunnet. Nema odgovora u iđma'u, on zna iđma, poznaje svoj iđma. Onda, dakle, on ičtihadi na osnovu svoga znanja, na osnovu onoga što on smatra tako. On postupa i govori drugima. Dakle, ova osoba koja poznaje Kur'an cijeli i njegovo značenje, sunnet, većinu sunneta i poznaje iđma. Njemu je dozvoljeno da ima vlastito mišljenje, da govori po njemu i da radi po njemu. Spominje se hadis, iako je dakle on slab. Mnogi u komentaru spominju taj hadis, iako je dakle on slab
zabilježio Abu Daud, Tirmizi i drugi, šejh Albani ga ocijenio slabim i mnogi su ga ocijenili slabim. Poznat je slučaj kada je poslanik alejhiselam slao Muaza ibn Džebela u Jemen da ga je pitao kejfe taqdi, kako ćeš suditi, pa je rekao sudit ću po Allahovoj knjizi. A šta ako ne nađeš u Allahovoj knjizi? Kaže sudit ću po sunnetu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, po sunnetu Allahovog poslanika alaihi wasallam. A šta ako ne nađeš u sunnetu? Pita ga poslanika alaihi wasallam. Kaže onda ću ijtihadit po svome mišljenju, po svome znanju kojeg ima. Ali dakle taj hadis je slab. Većina ga je ocjenila slabim. Uglavnom, dakle, riječi vola takfu, male i seleke bih ilm imaju značenje, ne govori i ne radi, ne povodi se, ne slijedi, jeli, ne povodi se za onim o čemu nimaš znanja. Zato, dakle, na osnovu ovog ajeta čovjek treba isto tako da provjeri sve ono što govori, sve ono što vjeruje i sve ono što radi, ima li to dokaz u kitabu i sunnetu ili džmau, konsenzusu islamskih učenjaka. A naročito, dakle, oni koji govore, jer je došlo u hadisu, hadis kod Buhari i kod muslima, dovoljno je čovjeku laži samo da prenosi ono što čuje. Dovoljno je čovjeku laži samo da prenosi ono što čuje. Dakle, čuješ i preneseš. Stani malo, provjeri. Ima li to dokaz u kitabu i sunnetu? Mnogi propisi su tako prenešeni, a nisu se provjeravali kroz kitab i sunnet. Mnogi propisi, i danas kada govoriš o tim propisima, otkud sada to? To je od uvijek bilo tako. Samo što se prenosilo, nije se provjeravalo. I to je govor uleme, a kada se vratiš na kitab ili sunnet pogotovo, nema dokaza za to, već dokaz govori o nečemu drugačijem. Zašto je Imam Buhari spomenuo ovo poglavlje da je pokuđeno imati vlastito mišljenje u vjeri, mišljenje koje nema dokaza iz kitaba, sunneta i džmaa u vjeri, i pretjerivati u analogiji, pokušavati nešto zaključiti analogno nečemu tamo drugom za što ne postoji dokaz u kitabu i sunnetu ili džmau, zašto je došao sa ovim? Isto tako došao je sa ovim poglavljem jer vlastito mišljenje, čovjek kaže ovako treba raditi, a nema dokaza za to, to čovjeka udaljava od Kur'ana i sunneta. Takvo postupanje po vlastitom mišljenju udaljava čovjeka od kitaba i sunneta, slabi njegovo pridržavanje za kitab i sunnet, jer ne može čovjek istovremeno da radi dva djela, da radi po svom nahođenju i da radi onako kako je došlo u sunnetu poslanika alejhiselam. Dakle, zasigurno vlastito mišljenje i postupanje, govor i gradnja ubjeđenja po nekakvom svom vlastitom mišljenju, dakle, udaljava čovjeka od kitaba i sunneta. Autor je, kako rekao, spomenuo dva hadisa, nabrzo ćemo preletiti. Prenosi se od Urveta, Urva ibn Zubair. Urva ibn Zubair je sin Zubaira ibn Lawama, radijallahu ta'ala, plemenitog ashaba. I Urva je bio, dakle, tabin. Majka mu je bila Esma, kćerka Ebu Bekra, radijallahu anhuma. Zato je njegova tetka Ajša. Ajša radijallahu anha. Pa kaže Urve, prenosi se od njega da je kazivao Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr je plemeniti ashab. Abdullah ibn Amr je plemeniti ashab Allahovog poslanika, sina Amra ibn Lasa. Kaže Abdullah ibn Amr, idući na hadž došao je kod nas. Gdje su oni bili? Urve i Ajša radijallahu anha. Bili su u Medini. Tako, Urve ibn Zubair, ja mislim da ste vi ovdje imali ciklus predavanja o tome, neki ga smatraju, ubrajaju u 7 medinskih pravnika, ili tako, 7 velikih medinskih pravnika. I on je najbolje poznavao, ili tako, znanje koje je imala Ajša radijallahu ta'ala anha. I mnogi čak veliki ashabi su okupljali kod njega i slušali od njega. I mnogi su mu zavidjeli što je tako lahko mogao da dođe do znanja kojeg je imala njegova tetka Ajša. Drugi nisu mogli tako da lahko ulaze kod Ajše, jer nisu bili mahremi dok je ulazio njen sestrić Urve. Pa kaže, idući na hadž, Abdullah ibn Amr došao je do nas. Oni su bili u Medini. Abdullah ibn Amr ibn As je bio u Misru. Jer je njegov babo Amr ibn As predvodio oslobođenje Misra. Predvodio vojsku za oslobođenje Misra. Pa su se tamo posle i nastanili. Abdullah ibn Amr je tamo stanovao, pa kad bi dolazio na hadž, prvo je dolazio u Medinu
zatim produžio za Meku. Pa kaže, došao je kod nas, pa sam ga čuo kako govori. Kaže, Urve, čuo sam Abdullaha ibn Amra kako govori. A po čemu je poznat Abdullah ibn Amra, ibn Las? Pisao je. Dakle, imao je ogromno znanje, pisao je. Pisao je hadise. Ebu Hurere radijallahu ta'ala kaže, niko nije više zapamtio hadisa od mene, osim Abdullah ibn Amr ibn Las. On je pisao, dakle, zapamtio, sačuvao na takav način. Ebu Hurere, kako se spominje, jeli, 5374 hadisa je pamtio. Kako spominje Beqije ibn Mahled, jeli, u svom musnedu. Ali Abdullah ibn Amr je pisao i mnogo više zapisao hadisa. Dakle, ima ogromno znanje. Pa ovaj hadis je zabilježio imam Muslim i mnogi su zabilježili ovaj hadis. U citatu kod imama Muslima i kod drugih se spominje da Aisha radijallahu anha čula za dolazak Abdullaha ibn Amra u Medinu. Da ide na hađi, da je došao u Medinu, pa je ona poslala Urveta. Otiđi pa slušaj šta govori Abdullah. Jer kod njega ima ogromno znanje. On ima ogromno znanje. Pa kaže Urve, čuo sam ga kako ga kaže. Čuo sam Abdullaha ibn Amra kako kaže... Inna Allaha la yanzi'u al-'ilma ba'da an a'taakumuhu intiza'an. Allah neće uzeti nakon što vam je dao znanje, neće ga uzeti od vas tako što će ga iščupati. Walakin yantazi'uhu minhum ma qabdil ulama bi'ilmihim. Već će ga uzeti od vas tako što će uzimati od vas ulemu, učenjake. Usmrćavaće ih. Jednog po jednog će uzimati. فَيَبْقَ نَاسٌ جُهَالٌ Pa će ostati ljudi neznalice. يُسْتَفْتَوْنَ فَيُفْتُونَ بِرَئِهِمْ Biće pitani pa će odgovarati po svome mišljenju. Zbog ovog dijela imam Buhari spomenuo hadis u ovom poglavlju o pokuđenosti vlastitog mišljenja. Ha? Biće šta? Neznalice. Nemaju znanja iz kitaba i sunneta. Biće pitani, jer to je poznato. Ljudi hoće nekoga da slijede. Ljudi hoće nekoga da slijede, hoće da neko preuzme odgovornost za njih. Hoće da neko bude most preko džehennema, da oni idu preko njega, gaze preko njega. U svakom vremenu je tako. Pa će biti pitani, izabrat će između sebe neznalice, pa će oni, ti neznalice, bit će pitani i odgovarat će im, bire ih im po svome mišljenju, fe yudillune wa yadillun. Pa će i oni biti u zabludi, a odvodit će u zabludu i druge. Kaže Urve, kada sam se vratio Ajši radijallahu anha, tetki ispričao sam ovaj hadis. Pa kaže, jesi li dobro čuo? Da. Si siguran da je tako rekao? Da. Kaže, naredne godine, da ne čitam, naredne godine je ponovo došao Abdullah ibn Amr kod nas, idući na hađ. Došao u Medinu, pa kaže Urve, Aisha radijallahu anha, tetka me ponovo poslala i rekla, otiđi i pitaj ga ponovo za onaj hadis koji ti je rekao prošle godine. Pa kaže, ponovio mi je i citirao hadis na isti način kako je rekao. Kada sam se vratio tetki, Aisha radijallahu anha rekla je, jeli, tako mi je Allaha, Abdullah ibn Amr je doista zapamtio taj hadis. Pojedini kažu da je Aisha radijallahu anha znala ovaj hadis. Pa je htjela da provjeri. Dok pojedini kažu da nije znala za ovaj hadis, jer je prvi puta upitala Urveta, jesi dobro čuo? Jesi li dobro čuo? Jer doista na takav način Abdullah ibn Amr iscitirao ti taj hadis. Kao dakle da nije čula taj hadis prije od poslanika alihi salatu wasalam. A kao ova druga zadnja rečenica, doista je zapamtio, tako mi Allah, Abdullah ibn Amr, ovaj hadis, želeći da kaže da je on mnogo pisao, nije toliko pamtio, ali ovaj hadis zapamtio. Kako rekao, zbog čega imam Buhari spomenuo ovaj hadis, u hadisu se spominje da će nastati znanja i da će biti ljudi pitani, ljudi koji će biti odgovorni, bit će neznalice, pa će odgovarati, dakle, ovo, kada se kaže bit će pitani o vjeri, a neće imati znanja, pa će dakle odgovarati po svojim mišljenjima. Gdje odvodi mišljenje u vjeri koje nema dokaza, koje nema znanja, gdje odvodi mišljenje, bit će u zabludi i odvešće druge u zabludu. Pa dakle ovaj hadis jasno ukazuje na pokuđenost gradnje vjere na mišljenju.
Jer onaj koji gradi svoju vjeru na mišljenju, ja mislim, ja mislim, ja mislim, poznate su brojne izreke od naših prethodnika, i evo doće sada hadis, jedan u sklopu tih izreka, da su govorili, ostavite se, ja mislim, ja mislim, prezirite svoja mišljenja, prihvatite se vjere, prihvatite se dokaza, ostavite se svojih mišljenja. Pa vidimo, dakle, mišljenje čovjeka koje nije zasnovano na kitabu i sunnetu ne može držati na pravom putu, ne može ga držati za čvrsto za kitab i sunnet, već će ga odvesti na stranputicu bez imalo sumnje. Kako rekao, i ovaj hadis i ovo poglavlje postiče nas da sve ono kada želimo nešto reći ili raditi, pitamo se ima li za to dokaz u kitabu i sunnetu. Braćo, bolje malo, ali ispravno i sigurno, nego svašta nešta, mnogo toga, ali mnogo toga, dakle, ima što nije osnovano, zašto nema dokaza u Kur'anu i sunnetu. I iz ovog hadisa vidimo mnoge druge pouke, ali eto, dakle, nema se vremena. Jedna od pouka je li da požurimo, da tražimo znanje, dok znanje nije uzdiglo se od nas. Dok se znanje nije uzdiglo od nas, uzimanjem učenih ljudi. I hadis drugi kojeg je spomenuo u ovom poglavlju kaže, prenosi se od Ebu Vaila. Ebu Vail je bio spomenut u onom hadisu kada je Ebu Vail došao do Šejbe koji je imao ključe, pa sjeo pored njega, pa mu Šejbe rekao, na isto to mjesto je sjeo Omer. Ebu Vail je li od muhadremina, je li ljudi koji su poslije primili islam nakon smrti poslanika alihi salatu veselam, Šekik ibn Seleme Basri. Kaže, prenosi se od Ebu Vaila da je rekao je Sehl ibn Hunayf. Sehl ibn Hunayf je ashab Allahovog poslanika alihi salatu veselam, učesnik Bedra, učestvovao u bitci na Bedru, a kasnije, dakle, u svim bitkama. On je bio stanovnik Medine iz plemena Eus. I njega je Allahov poslanik alejhi selam pobratimio sa Alijom. Zato je Alija, dakle, i nakon dokidanja ovog pobratimljenja imao poseban prisan odnos sa Sehlom ibn Hunayfom. Sa Sehlom ibn Hunayfom i postavio ga je, učestvovao je u ovoj bitci koja se sada spomenti u ovom hadisu, bitka na Sifinu. I klanjao mu je dženazu. Alija radijallahu ta'ala klanjao mu je dženazu i kada je klanjao dženazu donio je 5 tekbira. Poznato je kod dženaze se donosi 4, ali kažu islamski učenjaci može 5, može 6, može 7, zavisno o kome se radi. Pa je Alija radijallahu ta'ala donio 5 tekbira. Kada je predao selam, kada je završio dženazu namaz, okrenuo se i rekao, on je bio od učesnika Bedra. On je bio od učesnika Bedra, Sehl ibn Hunayf. Pa kaže Sehl ibn Hunayf, prenosi se dakle od njega da je rekao, o ljudi, nemojte se pouzdavati u svoje mišljenje u pogledu vjere. Odnosno, prezirite svoja mišljenja po pitanju vjere. I tehimu ra'yakum ala dinikum. Prezirite svoja mišljenja po pitanju vjere. Kaže, ja sam se na dan Ebu Džendela našao u takvoj situaciji, bio sam u takvom stanju, da sam ikako mogao odbiti naredbu Allahovog poslanika, ali sam ja bi odbio. Ja sam imao takvo mišljenje. Da mogu ikako da odbijem, ja bi se suprotstavio. Da ne bu džendela je šta? Jeste ikad čuli? Jeste ikad čuli za Ebu Džendela? Da ne bu džendela je Hudejbija. Hudejbija, kada se pisao sporazum, ugovor. Kada je poslanik alejhi selam u Medini usnio san da će obaviti umru, da će doći do Kabe, tavafi oko Kabe, i onda je ispričao svojim ashabima i njima je svima bilo drago i spremili se, zaputili do Mekke. Dakle, to je bilo 6. godine po hidžri. U Mekki su mnogobožci, mušrici, oni su kod Kabe. I kada su došli na domak Mekke, na mjestu koje se zove Hudejbija, tu su ih presreli, došli su im u susret mnogobožci. I rekli, ne može. Potpisujemo sada ugovor, određene tačke potpišemo, vi se vratite u Medinu, dolazite sljedeće godine na takav i takav način, dolazite 10 godina, komotno obavljate, zadržavate se toliko u Mekki, obavljate vjerske obrede i vraćate se. Nema napadanja, niko vas neće dirati.
Jedna od ugovora je, od tački ugovora je bila šta? Onaj ko od stanovnika Mekke primi islam i dođe poslaniku Muhammedu alejselam u Medinu, on ga je dužan vratiti njima, u Meku, mušricima. A onaj ko se odmetne od muslimana iz Medine i dođe mušricima, mnogobožcima u Meku, oni ga ne vraćaju. Od onih koji su saznali za dolazak poslanika alejselatu selam prema Mekki, u Meku, je bio i Ebu Džendel, koji je primio islam u Mekki i kojeg je njegov babo Suhejl ibn Amr, koji je došao da piše sporazum s poslanikom alejselam, mučio, kažnjavao u Mekki, babo svoga sina. I to je, kada je u pitanju vjera, ne postoje više ni rodbinske veze, ni nikakve, ni prijateljske veze. To je tako. To je tako. Danas isti takav slučaj. Ako se prihvatiš vjere, mnogi prekidaju veze s tobom. Babo ga je mučio i on je saznao i pobjegao od mnogobožaca. I u onom momentu dok se potpisivale tačke i potpisao se ugovor, Ebu Džendel je doletio pred poslanika alejhiselam, sav sretan što je došao do muslimana. Kaže Suhejl, ovo je prva tačka koju ćemo sada da riješimo. Njegov babo od Ebu Džendela. A ashabi Omer i Sehl ibn Hunayf i drugi, koliko ih je bilo, gledaju sve to. Ebu Džendel pao, sav sretan, hoće da grli poslanika, ali salca, a babo ga uče, kaže, ne, ne, Muhammede, kaže, ovo je prva tačka koju ćemo sada da sprovedemo u praksu. Ko od muslimana Mekke primi i dođe tebi, primi islam, možeš da ga vratiš. I to je teško palo ashabima. Zato su rekli da se taj dan zove dan Ebu Džendela. Hudejbija. I poznato je da je tada Omer došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao: poslaniče, smo mi na istini, oni na zabludi? Jesmo. Jesi ti Allahov poslanik, oni mnogobožci? Jest. Pa što se vraćamo? Došli smo na domak Mekke, što se vraćamo? Omer se protivio. I iste ove riječi rekao je Omer, kako se prenosi na drugim mjestima. Iste ove riječi koje je rekao Sehl ibn Hunayf: prezirite svoja mišljenja po pitanju vjere. Rekao je Omer. Kaže Sehl, da sam ikako mogao se ja suprotstaviti, da sam imao hrabrosti, ja bi se suprotstavio poslaniku alejhiselam. Omer se suprotstavio. Ali poslije se Omer kajao i rekao je: nisam prestao činiti dobra djela i udjeljivati sve dok nisam pomislio da mi Allah oprostio. Zbog toga što se suprotstavio poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u jednoj stvari. Mi ne bismo mogli nadijeliti sadake. Kako? Mi imamo svoja mišljenja po pitanju vjere i vjerskih propisa. Pa je poslanik alejhiselam govorio: ja sam pokoran Allahu. Ja ovako postupam po naredbi Allaha. A njemu će Ebu Džendelu Allah dati izlaz. I poznato vam je, jeli, on se poslije sa skupinom odmetnuo, pa je, jeli, izašao iz Mekke na određeno mjesto pa je presretao mušičku karavanu, njihov plijen, jel, njihovu robu zaplenjivao i poslije su oni tražili od poslanika mušicu, poslije tražili od poslanika, došli naredne godine i rekli da brišemo ovu tačku iz ugovora. Allah dao izlaz. Uglavnom, šta je dokaz zašto je Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis? Zbog ovih riječi, u hadisu se spominje i dalje, jeli, kako on savjetuje, dakle, govori u bitci na Sefinu. Bitka na Sefinu je bila bitka između Muavije i Alije radijallahu ta'ala. Između Alije i Muavije radijallahu ta'ala. Gdje je svaki od njih imao svoje mišljenje. Kako treba riješiti spor oko ubica Osmana radijallahu ta'ala. Alija radijallahu ta'ala je izabran tada za halifu i tražio je od Muavije da ga prihvati za halifu, pa da onda rješavaju i traže ubice Osmana, dok Muavija kao nasljednik Osmana radijallahu anhuma rekao je: prvo ubice da nam predate, pa ću ti onda, jeli, pa ću ti onda priznati hilafe. Dakle, oko toga se vodio sukob. I Sifin je bio poseban. Kako dalje Sehl ibn Hunayf kaže: nikada nismo isukali sablje i stavili na svoja ramena, odnosno isukali sablje u borbu, a da na kraju nije bilo korist za nas, odnosno pobjeđivali bismo, osim dakle u ovom slučaju, u bitci na Sifinu. Kada isučemo sablje, ne znamo šta da radimo s njima, jer su na drugoj strani muslimani.
jer su na drugoj strani muslimani, pa je bio upitan Ebu Vail, jesi ti bio na Sifinu? Kaže, bio sam ja na Sifinu, ružan li je Sifin. Uglavnom, dakle, to se dalje spominje u hadisu, ali ono zbog čega Imam Buhari spomenuo ovaj hadis jeste, dakle, jesu ove riječi, prezirite svoja mišljenja u vjeri, mišljenja koja nemaju dokaz u vjeri. Ne možete vi imati svoje mišljenje u vjeri, a nemate za to dokaza iz Kur'ana i Sunneta. Ne možete postupati u vjeri kako vi hoćete, po svome mišljenju, svome nahođenju, zato morate imati dokaz. Ne možete se suprotstavljati poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam, onome sa čime on došao sa svojim vlastitim mišljenjem. Pogledaj do čega dovede. Pogledaj do čega može dovesti. Kako kaže Omer radijallahu ta'ala, nisam prestao raditi i raditi sve dok nisam pomislio da mi je Allah oprostio. Pa vidimo dakle da se o vjeri ne smije niti govoriti, niti jeli sporovi rješavati koji se dese između nas po našim vlastitim mišljenjima, već se trebaju vratiti Kur'anu i Sunnetu, i trebamo odbaciti svoje mišljenje kada nam dođe dokaz iz Kur'ana i Sunneta, odbaciti svoje mišljenje, a prihvatiti se dokaza. Staćemo ako Bog da ovdje, ako ima neko nešto da pita, bujrum.